На задаток. А, добро, добро. Jedan pisani dogovor, usmeni, prvo je bio, pa sad je pisani, znači dogovor sa direkcijom za imovinu i sa nemačkom ASB fondacijom, znači ovdje će biti napravljen jedan objekat za smeštaj 60 do 80 lica, ovdje se pravi. Da. Montažni ili? Montažni će biti, ali na čvrstoj osnovi, znači na temelju. Ali ako imamo, da možemo urgentno da reagujemo, da mi bolje da damo 10 metra spraveta, kao što smo u Preševu uradili. Imamo sad tamo, znači fondacija bude... Дайте ми задачу. Как вы удержали задачу? Thank you.